Jasni su ciljevi. Zemlja vladavine zakona. Ne vladavine partija, ne vladavine etničkih skupina. Pa da vam garantuje se sigurno zato što ste Bošnjak ili što ste Hrvat. Dakle, vladavina zakona. Jer kad pogledate ovo, gdje sad idu ovi migranti? Idu iz zemalja nereda gdje je strah u zemlje u kojima vlada zakon. I u kojima ste sigurni. U kojima štiti zakon. I ta vladavina zakona je proizvela i ekonomski prosperitetne zemlje u Evropi. Dakle, vladavina zakona. I učešće u integracijama, modernim, jakim integracijama, Evropskoj uniji i NATO savezu. Evo to troje. A za vladavinu zakona će nam trebati puno bolje pravosuđe od ovoga koje sad imamo. Jer ono ne garantuje. Ja sam ga nazvao krivosuđem i ne kajem se. Dakle, puno bolje, zdravije pravosuđe da se možete osloniti na tužioce, na sudije, da će vam napraviti, da će dakle, biti na strani pravde, a ne na strani krivde. I da neće i one biti pod utjecajem političara i tako dalje.